Svi misle da je Ghost of Yotei samo još jedna samurajska akcija u nizu, ali u snijegu. Pa to je krivo. Sucker Punch nije slučajno odabrao 1603. godinu. To je točno ona godina kada je Tokugawa Ieyasu postao šogun i ujedinio Japan. Ali na sjeveru, na otoku Hokkaido gdje se igra odvija, događao se pravi masakr. Japanski klan Matsumae tada je krenuo u brutalnu kolonizaciju i brisanje domorodačkog naroda Ainu. Za razliku od Jina Sakaja koji je branio Japan od vanjskog neprijatelja, Atsu se nalazi usred prljavog unutarnjeg japanskog imperializma. Ona se ne bori protiv osvajača izvana, ona se zapravo bori protiv samog sustava. Danas na Joystick Legacy u profilu ikone Atsu. Svi pričaju o onom vuku koji prati Atsu. Ljudi misle da je to samo cool mehanika za napadanje neprijatelja, ali taj vuk je povijesno genijalan detalj. To je specifična izumrla podvrsta, Ezo vuka. Za domorodački narod Ainu vuk je bio doslovno bog lovaca, zvali su ga Horki Kamui. I još jedno u nizu povijesnih činjenica. Japanski kolonizatori, isti onih protiv kojih se Atsu bori, su tog vuka kasnije lovili i trovali ga, dok ga nisu potpuno izbrisali s lica zemlje. Znači, Atsu ne hoda okolo s ljubimcem, ona doslovno ratuje rame uz rame s božanstvom koje japanska vojska pokušava istrijebiti. To je taj premium lore koji Sucker Punch skriva ispod površine. Ali idemo sada na onaj instrument na njenim leđima, shamisen. Zašto ga ubojica nosi sa sobom u divljinu? U to vrijeme, 1603. godine, shamisen je u Japanu bio relativno novi instrument. Nisu ga svirali plemići po dvorcima, već su ga svirali društveni izopačenici, takozvani komuso monasi, prosjaci, ulični zabavljači i često slijepi ubojice. Nositi shamisen na leđima u tom periodu značilo je staviti metu na sebe i reći: ja sam nitko i ništa, ne pripadam ni jednom klanu. To je zapravo bio vizualni znak za ronine i odbačene. Kroz taj jedan jedini predmet na njezinim leđima, developeri su nam ispričali cijeli njezin društveni status. Zadnja brutalna činjenica leži u njezinom oružju. Atsu koristi rane puške, takozvane tanegashime. Opet, to nije ubačeno samo da gameplay bude zabavniji. Shogun Tokugawa je početkom 1600-ih donio stroge zakone. Famozni lov na mačeve, gdje su oduzimali oružje i vatreno oružje apsolutno svima koji nisu bili službeni samuraji pod kontrolom države kako bi spriječili pobune. Sama činjenica da Atsu hoda otokom i puca iz puške znači da je ona u očima zakona terorist najviše razine. Ona krši najstroži zakon novog šogunata. Zato njezina borba ne izgleda elegantno kao Jinova. Jin je imao zakon na svojoj strani, a Atsu je kriminalac u bijegu. Kad spojite te tri činjenice, godinu, vuka i oružje, shvatite da Ghost of Yotei nije priča o osveti. To je zapravo dokumentarac o preživljavanju na rubu izumiranja. Jeste li znali za priču o Ezo vukovima? Iščešljao sam malo povijesti da vam donesem ovo, pa mi tipkajte u komentare mišljenje o ovom dubokom loru. Ostavite like, obavezno se pretplatite i pogledajte i ostali sadržaj. Ovdje gore ću vam svakako staviti i video profila ikone Baldura, pa ga slobodno pogledate. Ovo je bio Joystick Legacy, vidimo se ubrzo.